Nauka će i ove godine imati svoju noć. Organizatori noći istraživača pozivaju istraživače i naučnike iz Novog Sada, pokrajine i cijele zemlje da učestvuju u noći istraživača, koja će se ove godine održati 28. septembra. Manifestacija Noć istraživača predstavlja najveću i najzabavniju promociju nauke i naučnika na svetu. To je jednodnevni spektakl koji se na isti dan održava u cijeloj Evropi. Ovaj projekat realizuje se kroz 7. okvirni program Evropske unije i predstavlja edukativno-zabavnu promociju rada i života naučnika. Light motiv noći istraživača ove godine je zaljubljivanje u nauku i zato organizatori pozivaju istraživače i naučnike da prijave svoje nove, kreativne i interaktivne radionice koje će posetiocima približiti globalne izazove i druge naučne koncepte. Od prijavljenih radionica 15 najboljih i najinteresantnijih bit će izabrano da se predstavi na noći istraživača u Novom Sadu 28. septembra.